Penzioneri su često na marginama društva. Da žive teško dokazuju ankete koje se sprovode u kojima oni apeluju da se njihov položaj popravi. Da starost bude dostojanstvena želja je kako penzionera, tako i državnih organa koji su usvojili zakon o povećanju penzija. Pa svi presretni, koga god penzionera pitat. Ne verujem dok ne vidim novac u svojim rukama. Samo da mi vrate u gomili ono što je skinuto. Eto, ja bi se radovala do neba. Pošto je mala penzija, nije to neka velika, ali da te kaže narodno, daj šta daš. Meni lično, pošto imam 600 dinara, penzija ne znači ništa. Penzije su veće od 8 do 13,2%, tako da svi penzioneri će dobiti uvećane oktobarske penzije u novembru mesecu, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, gostujući na radioteleviziji Stara Pazova i dodavši da je borba za bolji materijalni položaj prioritet vlade Srbije. Mi smo računali da prosječna penzija u Srbiji je do 1. oktobra bila 211 eura, sad će biti 228, što je malo, ali slažete se da je veliko povećanje koje nikad do sada nije bilo. Kad poredite neke zemlje okruženu koje imaju mnogo, da kažem, bolje, čak i neke su u Evropskoj uniji, naši penzioneri imaju i veća prosječna primanja. Cilj države Srbije da se u budućnosti sa minimalnom potrošačkom korpom izjednači minimalna prosečna plata i penzija, a zadatak je da to bude 36.000 dinara.